Za samo 3 mjeseca mogli bismo vidjeti iPhone 15 seriju smartfona. Apple nije objavio zvaničan datum, ali smo sigurni da će nova linija izaći do kraja ove godine. Tech gigant održava tradicionalni godišnji događaj na kom lansira nove proizvode, a obično ga organizuje na jesen. Velike su šanse da ćemo u septembru konačno vidjeti iPhone 15, 15 Plus, 15 Pro, a možda i iPhone 15 Ultra model. Zašto u septembru? Iako se radi o nezvaničnoj informaciji, do nje smo došli prateći Apple-ovu dosadašnju praksu i spekulacije u okviru tech zajednice. Smartphone lider do sada je obično birao prvu ili drugu nedjelju septembra za održavanje godišnjeg launch događaja. iPhone 14 serija predstavljena je 7. septembra prošle godine, a samo nedjelju dana kasnije 3 od 4 modela ove linije našla su se u prodavnicama. Dodatno, Apple je do sada birao da događaj održava utorkom ili sredom. To znači da bismo iPhone 15 mogli vidjeti 5., 6., 12. ili 13. septembra. Još važnije, nova linija bi se u tom slučaju našla u prodaji već 15. ili 22. septembra. Važno je napomenuti da ove godine možda nećemo dobiti dugo očekivani iPhone 15 Ultra model. Velike su šanse da ćemo umjesto toga vidjeti iPhone 15 Pro Max, a da će Apple svoju Ultra varijantu sačuvati za sljedeću seriju iPhone.